mi kao i svake godine i ove godine smo se nekako na teritoriji opštine Šidu družili. znači kulturno obrazovni centar, pozorište koje bi tiše u okviru kulturno obrazovnog centra, Savez za brigu o deci opštine Šid organizujemo Deći u novu godinu, Program je onako raznolik, prilagođen samom prazniku. Biće novogodišnja predstava Zaleđeno kraljevstvo, Savez za brigu o deci će imati igračnicu i jednu vrstu igrokaza gdje će deca igrati i pevati, bit će jedna vesela novogodišnja žurka. E, naša lokalna grupa Neuništivi će osvirati par dečijih pesama uživo i bit će zaista zabavno. Tačno u poodne nas očekuje e, jedan raskošni vatromet koji deca najviše vole. I naravno deda Mraz će doći, deda Mraz će e, svojih deci opštine poželeti ono što zaista oni zaslužuju, da budu lepi, pametni, zdravi, da u dobro uče, slušaju roditelje u narednoj godini. I ja naravno koristim priliku da pozovem sve roditelje da dovedu decu 31. u 11. časova na trg kulture i da svi zajedno dočekamo ovaj novu 2020. godinu.